Odbornici iz Skupštine opštine Ivanjica usvojili su izvršenje budžeta za prvih 9 meseci ove godine. Predsjednik opštine Zoran Lazović najavio je da će izvršenje budžeta za ovu godinu iznositi 85%, ocenjujući ga kao zadovoljavajuće. On je naveo i da je stanje u opštini stabilno, podsjećajući da je Ivanjica jedina u Srbiji nije kreditno zadužena. Ono što ja samo mogu da konstatujem jeste da smo se za prvih 9 meseci, znači, veoma odgovorno, ozbiljno bavili, znači, izvršenje budžeta i po nekim pretpostavkama 99,9% mi ćemo, znači, imati izvršenje budžeta za ovu godinu preko 85%, što je sasvim zadovoljavajuće, možda taj procenat neki procenat bude i više, ali svakako smo se trudili, znači, da imamo jednu likvidnost, imamo jedno stabilno stanje, sve obaveze smo, znači, izvršavali na vreme, kreditne obaveze, znači, opštine Ivanjica jedine u Srbiji su 0 dinara, planovi za sljedeću godinu, mi ćemo već krenuti sada u pripremu budžeta za sljedeću godinu, znači bukvalno do 15. sljedećeg mjeseca ćemo imati pripremu budžeta i trudit ćemo se da jednostavno krenemo na usvajanje budžeta za 2018. godinu.